Sljedeći ajeti nam govore o Isa alejhis selamu kao onako kako ga mi muslimani vidimo, to jest kao Božijeg poslanika, a nikako kao božanstvo. Prenosi se u vjerodostojnim predajama da je došla karavana iz Neđrana, iz Jemena. Neđran je grad u Jemenu, danas se nalazi po savremenim granicama unutar Saudijske Arabije, na samom jugu, na granici sa Jemenom. Bio je i tada poznati grad, dakle drevni grad, u kojem je bila većina stanovništva hrišćani, kršćani, još za vrijeme poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. Pa se prenosi da je 60-orica njih došlo u Medinu kod poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, kao delegacija iz svoga mjesta, ispred svog naroda. Pa su došli kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da sa njime razgovaraju, da vide kakva je to nova vjera sa kojom je on došao, obzirom da su oni bili hrišćani i da su već svoju vjeru bili iskvarili i smatrali Isa alejhi selam božanstvom, odnosno vjerovali su u trojstvo. I kažu oni poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a prenosi kad su došli, ušli su pravo u mesdžid dok su muslimani klanjali ikindiju. Pa kaže kad su muslimani završili sa ikindijom, došlo je vrijeme njihove molitve, pa su se okrenuli prema istoku i baš u mesdžidu, to jest u poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem džamii, krenuli obavljati svoju molitvu. Ashabi su krenuli da im to zabrane, pokušali su, međutim poslanik im je rekao ostavite ih, neka završe svoju molitvu onako kako su započeli. Kada su završili, počeli su razgovarati, raspravljati sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wasallame. Između ostalog, rekli su mu kako može biti čovjek bez oca. Dakle, to što je Isa alaihi selam bez oca, to je veliki, to je s njima najveći dokaz bio da je upravo on Božji sin. Jer kaže, ako nema oca, onda mu je Bog otac. Neuzubillah. Šta poslanik sallallahu alaihi wasallame njima odgovara? Poslanik čeka objavu od Allaha Đelešanu. Jer ono što on govori, ne govori ni po hiru svome, niti po svom mišljenju, već je to čista objava od Allaha Đelešanu. I Allah Đelešanu mu objavljuje sljedeći ajet. Kaže, inne mesele Isa inda Allahi ke meseli Adam, halakahu min turabin, thumme kale lehu kun fejakun. Kaže, primjer, vrlo lahak odgovor. Primjer Isa alaihissalama kod Allaha Đelešanu je isti kao i primjer Adem alaihissalama. Adem alaihissalama je Allah Đelešanu stvorio od zemlje, samo mu je rekao budi i on je bio. Samo mu je rekao budi i on je bio. Zašto je onda Isa alaihissalam na većem stepenu od Adema ako je imao majku, a nije imao oca? Pa Adem alaihissalam nije imao ni oca ni majku. Allah Đelešanu ga je stvorio od zemlje, pa ni on nije božanstvo, zbog čega onda Isa alaihissalam da bude božanstvo? Ako nema oca. Dakle, i ovo islamski učenjaci spominju, dakle, Adem alejhi selam je stvoren bez oca i bez majke. Dakle, ni muško ni žensko nije imao od predaka. Njegova žena Havva je stvorena od njegovog rebra. Dakle, imala je neku osnovu ljudsku. A Isa alejhi selam je imao majku, a nije imao oca. I Allah Đelešanu o njima kaže, ako su ovo dvoje, Adem i Havva, bili stvoreni ovako kako su stvoreni, pa nisu božanstvo, zbog čega bi Isa bio božanstvo, a imao je majku. Dakle, Allah Đelešanu objavljuje svome poslaniku odgovor jasno šta da im kaže. Poslanik im to kaže i oni, kažu, ostanu zbunjeni i ne znaju dalje šta da mu odgovore. Međutim, ne samo da su stvarno tražili vjeru. Oni kad su vidjeli poslanika, sallallahu alaihi wasallame, njihovi učenjaci, su shvatili da je on zasigurno poslanik. Jer su imali vijesti iz prijašnjih knjiga o njegovom izgledu, njegovim svojstvima, njegovom načinu ponašanja, čak imenu, ismuhu Ahmed, zvaće se Ahmed. I oni su shvatili da je to zasigurno poslanik istine Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Međutim, nisu iz inata htjeli povjerovati jer im nije bilo lahko ostaviti vjeru, ostaviti svoj narod itd. itd. Nastavljali su se raspravljati sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem o razno raznim stvarima i temama. I na kraju poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima kaže: "El haqqu min rabbika fala takum min al-mumtarin." Dakle, ovo Allah dželešanuhu obavještava poslanika i sve nas, kaže: "Istina dolazi od tvoga gospodara, pa nemoj biti od onih koji sumnjaju." Dakle, istina je ovo što ti Allah dželešanuhu kaže, a nemoj da ti soli pamet bilo ko od zabludjelih sekti ili zabludjelih pravaca koji za Isa alejhi selam govore ono što on nije. I na kraju, kada više nisu znali šta da kažu, kada više nisu imali nikakav dokaz kod sebe, kaže فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, kaže Allah Đelešanuhu poslaniku Muhammedu, kaže nakon svega ovoga,
Ako ti, kaže, opet kažu, dakle, oni su danima ostali tu u Medini, kaže, ako ti oni opet kažu, počnu se s tobom raspravljati, počinju izmišljati nove dokaze, kaže, ti se više s njima nemoj raspravljati, nego im kaže, kaže sljedeće riječi. فَقُلْ تَعَالَوْ نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنْفُسَنَا وَأَنْفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. Kaže, ti im onda reci, kaže, hajde da se više ne raspravljamo, nego hajde da zovnemo naše, kaže, porodice, naše sinove, naše žene i, kaže, i mi sami da dođemo. Dakle, hajde svi da se okupimo i, kaže, da dovimo Allahu dželešanuhu, kaže, da mu iskreno dovu učinimo, da Allah spusti svoje prokletstvo na onoga koji laže. Dakle, na onoga koji laže. Jer je poslanik shvatio da su oni srcem shvatili da je Islam istina i da je poslanik došao sa istinom. Međutim, samo je inat taj koji je ostao da im brani vjeru. Ili kao što poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u hadisu, se prenosi da im je rekao, kaže, to što, kaže, obožavate krst, što pijete vino i što jedete svinjsko meso, kaže, te tri stvari vam, kaže, brane da primite Islam, a, kaže, vi ste već shvatili da je ovo što vam ja govorim istina. I, kaže, poslanik im je ovo rekao, pa su se dogovorili o mjestu i vremenu gdje da se nađu i kako da, dakle, na tom mjestu da Allah dželešanuhu pozovu i prizovu prokletstvo na onoga koji laže. Pa se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pokupio sve svoje žene i pokupio sa sobom, uzeo Fatimu i Hasana i Huseina i Aliju radijallahu anhum ecme'in. Pa je krenuo da prizove Allahovo dželešanuhu prokletstvo. Međutim, oni su se prije toga među sobom dogovarali šta da rade. Pa su, kaže, ovi njihovi učenjaci rekli, kaže, ljudi, ovaj čovjek je, kao što znate, poslanik. Pa ako, kaže, on prizove na vas prokletstvo, kaže, tako mi Allaha, neće ostati od nas ništa živo, niti od naše djece, niti od naše imovine kada se vratimo, ako se vratimo u Neđran kući. Pa su se uplašili Allahovog dželešanu prokletstva, ali su ostali iz inata nevjernici, dakle nisu u poslanika sallallahu alejhi ve selleme povjerovali. Pa kada je poslanik došao, oni su mu rekli, o Boži poslanik, odnosno o Muhammede, nisu ga nazvali, oslovili poslanikom, kaže, nećemo danas prizivati Allahovu dželešanovu prokletstvo, nego dozvoli ti nama da se mi vratimo našoj kući ovako kakvi jesmo, mirno da se vratimo. Pa im je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to i dozvolio. Međutim, oni su čak u nekim predajama se prenosi da su tada poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, da bi odustao od prizivanja prokletstva, rekli, hajde, nemoj da prizivaš na nas prokletstvo, nego, kaže, mi ćemo ti davati džiziju. Dakle, plaćat ćemo ti džiziju, to jest zvanično ćemo postati tvoji podanici i biti zvanično pod tvojom državom, a, kaže, plaćat ćemo ti džiziju i ostati kršćani kao što smo i do sad bili. Pa je poslanik, kako se kaže, to od njih prihvatio. I onda su mu oni tražili da im pošalje sudiju, to jest onoga koji će njima upravljati i skupljati od njih tu džiziju, dakle porez, koji nevjernici plaćaju u islamskoj državi. I, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, pošalji nam nekog 100% povjerljivog. U smislu, nemoj nam slati nekog manje bitnog tvog druga, nego pošalji nam nekog povjerljivog tebi od povjerenja i onog kome ćemo mi vjerovati jer će nam on u našim sporovima suditi. Jer oni su tražili da dobiju od poslanika sudiju, čak vidjevši od muslimana kako su oni pravedni i kakav je njihov način života. Poželjeli su da imaju sudiju od muslimana jer će on zasigurno biti prihvaćen u njihovom narodu i njegov će se sud ispunjavati onako kako presudi kad odu u Neđran. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, poslaću vam povjerljivog, sigurno povjerljivog, jakog i povjerljivog. Dakle, opisao je čovjeka najljepšim opisom. Pa su, kaže, ashabi svi poželjeli da budu zapravo to oni. Dakle, svako od ashaba je poželio da to bude on. Ne zato što su oni sebe smatrali nešto mnogo višim od ostalih. Svako od njih je bio skroman, svako od njih je znao svoje mahane, nego zbog toga što su željeli da upravo smiri im se srce, da se ovaj opis veže za njih. Svako bi to poželio. Pa se kaže, kada je nakon podne namaza poslanik sallallahu alejhi ve selleme okrenuo se džematu i krenuo da prozove tog koga će poslati kao sudiju u Neđran, kaže Omer radijallahu anhu, kaže, ja sam se, kaže, ispravljao kako bi me poslanik vidio, nadajući se da će mene da
da prozove. I kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i dalje traži pogledom i kaže, Omer, ja vidim da on neće mene. Traži pogledom i kada kaže ugleda Ebu Ubejdu bin Džarraha, on je jedan od desetorice kojima je obećan džennet, Kurejšija, dakle nije Ensarija nego je Muhađir u Medini bio, kaže Ebu Ubejde, ti ćeš, kaže, ići u Neđran i suditi ovom narodu. Ebu Ubejde to prihvati i ode sa njima u Neđran. Što je velika, velika blagodat, velika pohvala za Ebu Ubejdu, kojeg je poslanik više puta potvrdio njegovu povjerljivost i njegovu iskrenost. Kaže, islamski učenjaci kažu da ova stvar koja se zove na arapskom mubahele ili ibtihal, a to je da se dvije skupine sastave na jednome mjestu i na tom mjestu dovedu ono što im je najmilije od porodice i metka i onda prizovu Allahovu dželešanu prokletstvo na onoga koji laže, to je propisano i u islamu i dešavalo se više puta tokom historije islama. Posebno se dešavalo za vrijeme ashaba i tabiina i njihovih sljedbenika, dakle u prvim generacijama kada su se počele pojavljivati zabludile sekte u islamu, kada su se počeli pojavljivati kaderije koji su negirali kader ili kada su se počeli pojavljivati druge različite sekte koje su govorile laži na islam, dakle iz šubhe ili iz neznanja, pa su ashabi, tabiini i učenjaci njihovi pozivali te njihove prvake tih sekti i pozivali ih na ibtihal, to jest na mubahele, to jest na ovu stvar. Dakle, hajde da dođemo, pa ako ste vi sigurni da to što govorite je istina, hajde da prizovemo Allahovu dželešanu prokletstvo, pa neka Allah na istom mjestu, u istom momentu prokune i usmrti onoga koji laž govori. Tako se i dešavalo i puno puta je to tokom historije islama i zabilježeno.